فمسلم ناج وآخر مهمل. Allah nam govori o sebi, pa kaže Allah. Ko je Allah? Kaže Allah. La ilaha illahu. Nakon što uzvišeni kaže u ajetul kursiju Allah, sljedećih 10 rečenica pojašnjava ko je Allah. Pa kaže la ilaha illahu. Nema istinskog Boga mimo njega. Ko je Allah? Jedini istinski Bog. Nema istinskog Boga koji zaslužuje da se obožava mimo njega. Čuli smo. Zašto? Zato što je on jedini gospodar, istinski gospodar. Kao što je on jedini istinski gospodar, jedini je istinski Bog. Kao što mimo njega niko ne stvara, niti svim stvorenim vlada ili bilo čime, niti bilo ko mimo njega uređuje i održava sve stvoreno, tako isto niko mimo njega i ne zaslužuje da se obožava. Allah koji je sve stvorio, koji svim vlada, koji sve uređuje i sve obskrbljuje, jedini zaslužuje da se obožava. Zašto Allah jedini zaslužuje da se obožava? Zašto mimo njega nema istinskog Boga još? Kaže El-Haj, zato što je on El-Haj. El-Haj je živi, naprotiv, vječno živi. El-Haj je uzvišeni Allah. El-Haj je jedno od Allahovih lijepih imena koje ukazuje na njegov potpuni život. Nije postao, niti će ga nestati. Nema početka, niti kraja. Oduvijek je i zauvijek. Kako će reći poslije, la ta'khuduhu sinatun wala nawm, ne obuzima ga ni drijemež ni san. Početak sna niti san. I ne obuzima ga nikakva manjkavost, nikakav nedostatak nije pri njemu. On živi potpunim životom. Svaki život kojim prethodi nepostojanje manjkav. Svaki život kojim slijedi smrt je manjkav. Svaki život u kojem vlasnika tog života snalazi bolest, umor, tuga, plač, jad, iskušenja i manjkav život. Zato mi živimo tim manjkavim životom gdje? Na Dunjaluku. Dunjaluk se zove u arapskoj terminologiji, u šerijatskim tekstovima kako dunja. A dunja je od dunuv, ono što je nisko, ono što je donje, a ahiret ono što je gornje. Dakle, živimo na Dunjaluku zato što je on nizak sprama ahireta. El-Haj. Zašto je Allah El-Haj vječno živi? Zašto Allah ne umire? Zašto je zauvijek? Zašto nema kraja? Zato što je El-Qayyum. El-Qayyum je onaj koji sam u sebi opstoji. I svi drugi opstoje o njemu. Prati. Na poseban način došao je ajetul kursi. Svaka riječ opisuje prethodnu. I sve te riječi opisuju Allaha. Kako kažu komentatori, kada bi uzeo i razlomio te rečenice, Allah, ko je Allah, la ilaha illahu. Allah, ko je El-Haj. Allah, ko je El-Qayyum. Allah, ko je onaj koga ne obuzima ni drijemež ni san. I tako sve do kraja. I da kažem, uzmi iz kraja. Vraćaj se s kraja na početak, pa ćeš vidjeti da isto na poseban način opisuje Allah. Zašto je Allah vječno živi? Zašto ga ne snalazi umor? Zašto ne snalazi ga bila kakva manjkovo? Zato što je on El-Qayyum, sam u sebi opstoji. A svi drugi opstoje o njemu. Sva druga stvorenja ovise o njemu. On ih je stvorio. Kako ih je stvorio, tako će ih usmrtiti. Je li tako? Sve će usmrtiti. Kullu men alejha fan. Sve što je na zemlji će proći. Nema nikoga. Pa čak i onaj koji nam uzima duše po Allahove naredbi, melek smrti i on će umrijeti. Reći će, ti si stvorenje, a ja sam stvorenjima propisao smrt. Nema niko da ostane. Pa će i on umrijeti. Melek smrti. Allah samo sebi opstoji, svi drugi opstoji o njemu. Svi drugi, kako je došlo, Allahu samed, Allah je utočište svima, odnosno Allah je onaj kome svi iznose svoje potrebe. Zatim prelazi dalje na govor o sebi uzvišeni Allah, pa spominje svoju, šta? Spominje svoju vlast, pa kaže lehu ma fis samavati wa ma fil ard. Tako? Lehu ma fis samavati wa ma fil ard. Ovaj lam ima značenje istihqaqa, dostojnosti, samo njemu. Samo je on dostojan, na njemu pripada sve što je na nebesima i na zemlji. Samo njemu pripada, odnosno njegova je vlast nad svim što je na nebesima i na zemlji. Niko drugi mimo njega. Pa kako da zaspi? Kako da ga obuzme drijemeš? Kada svim vlada. Šta bi bilo sa onim s čime Allah dželle vala vlada da, na'udhu billahi ta'ala, da zaspi? Da ga umr svlada i slično.
Zato kaže lehu ma fis samawati wa ma fil ard. Pogledaj, dakle sve i dokaz njegove apsolutne vlasti jeste da će doći trenutak da će sve to uzvišeni Allah da uništi. Sve mu je propisao u kraj, doći će kraj. Kako rekao, sutra na sudnjem danu će reći gdje su, smotaće i nebesa i zemlju, doći sa drugom zemljom. Pogledaj kolika je njegova vlast. Men zel ladhi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ko je taj koji će se zauzimati pred njim prije nego li on dozvoli? Sutra na sudnjem danu fela tasma'u illa hamsa. Nećeš čuti osim žamor, ljudi se sašaptavaju, niko ne smije da prozbori. Jer će reći, šta će reći poslanici kada bude traženo od njih da idu, da se zauzimaju, da otpočne suđenje, ma šta bilo posle suđenja, kakva bila presuda? Reći će, danas se moj gospodar rasrdio kako nikada prije i nikada poslije neće rasrditi, samo da se ja spasim. Ljudi, bježite od mene. Ja da se spasim, meni je danas najpreče. To će reći najbolji Allahovi robovi. Kaže, ko je taj koji će se zauzimati pred njim? Prije nego li on dozvoli. Pa i najbolje Allahovo stvorenje, poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kada na kraju kaže, ene leha, ja sam za taj šefat, otići će i pasti Allahu na seždu i ostati na seždi koliko uzvišeni Allah bude htio i spominjati ga kako on bude htio. Pa će nakon određenog vremena, kad to Allah bude htio reći, ja Muhammed irfa rasi. O Muhammede, podigni svoju glavu. Reci. Govori, saslušat ćete. Zauzimaj se, tvoje će zauzimanje biti primljeno. Nakon toga opisuje svoje znanje i obavezno, kada uzvišeni Allah govori o svojoj vlasti, o svojoj svemoći, govori o svome znanju. Zašto? Zato što on vlada, upravlja na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja. Zna kako, s čim upravljati. Pa kaže, ja'lemu ma bejne ejdihim wa ma halfahum. Zna ono što je bilo prije njih i ono što će doći posle njih. Posle svih stvorenja i prije svih stvorenja bio je uzvišeni Allah kada nije bilo nikoga, kako je došlo u hadisu vjerodostojnom. Zna našu prošlost, zna našu budućnost, zna našu sadašnjost, zna našu budućnost, zna naš dunjaluk, zna naš ahiret, zna da u detalje sve. Zar da ne zna ja i ti što radimo? Ja i ti što govorimo, uzmite pravilo, to je pravilo sa tefsira. Kad god Allah spominje svoje znanje i šareti nam robe, znaj da znam sve o tebi. Pazi šta govoriš, pazi šta radiš. To je pravilo, poznato tefsirsko pravilo. Kad god naiđeš na ajet u kojem Allah spominje svoje znanje, spominje sebe, el-alim ili el-habir, pogotovo el-habir jeste dakle onaj koji do u detalje zna i najskrivenije stvari. Allah te poziva da razmisliš o svojim riječima i svojim dijelima naprotiv i onom o čemu razmišljaš. Allah kaže u suri Taha وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ سِرَّ وَأَخْفَى. Ako ti budeš glasno govorio, pa Allah zna za tajnu i ono što je skrivenije od tajne. Ja Rab, što je tajna? Ono što kriješ u sebi, između svoja dva boka, u svome srcu. Hoćeš reći, nećeš reći. Strah te da kažeš, tajna, čuvaš u sebi. Allah zna za to i za još što je tajnoviti od toga. وَلَا يُحِيتُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Kako je dalje došlo u ajetul kursiju. A oni, sva stvorenja, sva, ne mogu obuhvatiti od njegovog znanja. Pa kažu komentatori, od njegovog znanja ono što Allah zna ili znanja o njemu. Osim ono koliko on hoće. Osim onoliko koliko on hoće. Odnosno koliko to on obavijesti. وَلَا يُحِيتُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْبِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Zatim kaže وَسِيَا كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Njegovu kursiju obuhvata nebesa i zemlju. Njegovu kursiju obuhvata nebesa i zemlju. Čuli smo nešto koliko su velika nebesa i zemlja. Kursij je veći od nebesa i zemlje. Kaže jasno, njegovu kursij obuhvata, nadkriva nebesa i zemlje. A opet, pored kursija ima još veće, naprotiv najveće, Allahovo stvorenje arš. Došlo je također u hadisima da 7 nebesa i 7 zemalja spram Allahovog kursija, prvo, kursija je poput halke, poput prstena. Skineš prsten
i baciš u neproglednoj pustinji. 7 nebesa i 7 zemalja. A Ibn Abbas radijallahu anhuma u svome govoru kaže kada bi se nebesa vezala jedna za druga u dužinu i zemlje vezale slojevi jedan za drugu u dužinu i bacile, bile bi poput halke naspram kursija. Poput halke u nepreglednoj pustinji naspram kursija. A kaže opet kursi spram arša je poput prstena halke u nepreglednoj pustinji. A iznad arša je Allah. Wasija kursijuhu semavati wal ard. Njegov kursij obuhvata nebesa i zemlju, zatim kaže wala yauduhu hifdhuhuma i njemu ne dojadi održavanje i arša, i kursija, i nebesa, i zemlje. Tako ogromnog arša. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, dozvoljeno mi je, Allah mi je dozvolio da vas upoznam sa jednim od nosilaca arša. Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu da će na sudnjem danu arš nositi 8 meleka. Koliko danas? Prije sudnjega dana, Allah najbolje zna. O tome ne govori Allah, to je gajb i ne ulazimo. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ. I oni ne znaju svoga gospodara Allaha koliko bi trebali da znaju. Ne poštuju ga, ne cijene koliko bi trebali. I njemu nije teško. Kako da mu bude teško? Kada je on el-Ali, وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ, kada je on najuzvišeniji, on je iznad svih i sa svojim bićem i sa svojim sposobnostima, sa svojim osobinama, svojim svojstvima, iznad svih. I zato je on el-Azim, onaj koji se veliča. El-Azim jeste veličanstveni, onaj koji zaslužuje da se veliča. Pogledaj, dakle, Ajetul Kursi od početka do kraja opisuje tvoga gospodara na poseban način. Zato nam je rečeno ujutro i naveče i kada legneš i posle svakog namaza da se na ovakav način sa svjesnošću, sa znanjem podsjećaš na svoga gospodara. Pa ako budeš svjestan svoga gospodara na ovakav način, on će ti podariti od sebe čuvara, kako je došlo u hadisu Ebu Hureyre, da ga je obavijestio onaj koji mnogo laže, ali je tada rekao istinu, šeitan, da ko zanoći i prouči Ajetul Kursi prije nego li zaspi, da će mu Allah poslati od sebe čuvara koji će ga čuvati i od šeitana i od bilo kakvog drugog zla.